Jasenko Todorović se javlja. Jasenko, dobro jutro. Ima li informacija o konkretnim, preciznim temama sastanka i kada počinje sastanak? Dobro jutro iz prohladnog Brisela ovog jutra. Ono što će biti osnovna tema i ovih razgovora u Briselu svakako je evropski put Bosne i Hercegovine, a naredna stanica na tom putu trebalo bi da bude otvaranje pristupnih pregovora. Kada će se to dogoditi tačno, trebalo bi da bude poznato danas ili da evropski zvaničnici bar u naznakama kažu neki okvirni datum. Ono što znamo, a što se dogodilo samo nekoliko dana prije ovog sastanka jeste rezerva koju je iskazala jedna od članica Evropske unije, a to je Holandija, koja je rekla da se protivi otvaranju pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom, a ono što također nezvanično znamo jeste da su još najmanje dvije članice Evropske unije protiv otvaranja pregovora, a to su Njemačka i Francuska. Ono što je sinoć procurilo iz briselske administracije u medije jeste informacija, odnosno prijedlog zaključaka koji će biti objavljeni nakon današnjeg sastanka sa zvaničnicima zajedničkih institucija, zvaničnicima Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. A to je zapravo da će Bosni i Hercegovini biti dato uslovno otvaranje pregovora, što praktično ne znači ništa drugo nego odugovlačenje te odluke do marta naredne godine, kada je Brisel dao rok Bosni i Hercegovini da ispuni neke od svojih uslova. Dakle, da li će ti zaključci danas biti i objavljeni ili će doći do neke vrste kompromisa sa gostima iz Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, znaćemo nakon današnjih razgovora ovdje u Briselu. Branka. Jasenko, najavljeno je prisustvo, dakle, značajnog broja političkih aktera iz BiH. Predstavnici Republike Srpske insistiraju na reformi Ustavnog suda BiH, zatvaranju kancelarije visokog predstavnika. Kakva je atmosfera, u kakvom ambijentu, kada govorimo o proširenju EU, će biti zapravo održan sastanak? Pa ti zahtjevi Republike Srpske se zapravo poklapaju sa zahtjevima Evropske unije. I odlazak stranih sudija i reforma pravosudnog sistema su nešto što traži briselska administracija, ali ono čega se pribojava Republika Srpska jeste, dakle, selektivan odabir onoga što odgovara političkom Sarajevu, i na to je i ukazao predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik još juče uoči ovog sastanka u Briselu, kada je zapravo rekao da ćemo vidjeti koliko je Brisel ozbiljan u toj namjeri da podrži evropski put Bosne i Hercegovine. Kada govorimo o proširenju Evropske unije, to je zapravo i veoma važno financijsko pitanje. Procjene Brisela su da bi proširenje Evropske unije na ovih 9 zemalja koje sada imaju kandidatski status zapravo izuzetno skupo za Evropsku uniju. Procjene su da bi to koštalo oko 250 milijardi evra, čak 180 milijardi evra otišlo bi na Ukrajinu, koja je zapravo zajedno sa Moldavijom već otvorila pristupne pregovore, i mnogi zvaničnici i ovdje u Briselu, a posebno analitičari iz naše regije, upozoravaju na dvostruke aršine, odnosno jasno je da Ukrajina posebno ne ispunjava sve uslove za otvaranje pregovora, ali to su neke geopolitičke okolnosti na koje zapravo mi i ne možemo mnogo utjecati. Jasenko, hvala ti na ovom javljanju. Naravno, i u našim narednim informativnim emisijama svakako da ćete izvještavati iz Brisela. Hvala.